u ime svevišnjeg Boga u Berlinu izgradili. Molim imama centra Advan Efendi Ljevakovića, svojstvo domaćina, da nam se obrati. Poštovani skupe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada se Kur'an učio malo prije, niste baš bili pažljivi. Pa vjerovatno niste ni sad posebno biti pažljivi. Htio bi večeras sa vama da podijelim par misli. Ako nešto se zapamti od ovoga, pa ponese kući, bit će velikog hajda. Svaki čovjek se rađa sam na ovu zemlju dolazi. I ako ima blizanc, opet dođe prvi ili poslije njega. I živi sam. I umire sam. I sam sebe vodi kroz ovaj život. I Allah Dželešanu se pobrinuo da to biće koje on pošalje ne luta. Pa kaže: "Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Svi su ljudi na gubitku i individualno i kao džemat, i kao umet, i kao sam dunjaluk. Izuzev oni koji vjeruju u Allaha Dželešanuhu i rade dobra djela. Koji su istiniti, preporučuju drugima istinu i koji su na ovom putu svom dunjalučkom okićeni saburom i preporučuju strpljenje. I kada čovjek dođe sam na ovaj dunjaluk, ovom treba biti moto života, jer kažem u Fesiru da od Kur'ana ništa nije drugo objavljeno, da ova sura bilo bi dovoljno pametnom insanu da živi normalan život. I kada ga završi, da zna odgovoriti za ono zašto će biti pitan. I svi mi idemo u ovom vozu koji se zove dunjaluk do onog momenta dok Azrael ne zaustavi taj voz na našoj stanici i kaže: "Silazi sa njom." I na tom putu Muhammed alejselatu vesselam, posljednji Allahov poslanik, a utorak je bio 12. Rebiul Evvel, njegov rođendan, kaže: "Iskoristi 4 stvari prije drugih 4. Pa kaže: iskoristi zdravlje prije bolesti. Iskoristi bogatstvo prije siromaštva. Iskoristi slobodno vrijeme prije zauzetosti. Iskoristi život prije smrti." Draga braćo i poštovane sestre, kada se ovaj svijet završi ponaosob svakoga za nas, ne kada budemo svi stavljeni na tabut, nećeš biti pitan ni za što izuzev za sebe. Za ono što si uradio i ono što si pripremio. I zato Muhammed alejselatu vesselam kaže: "Pripremite se. Za 4 stvari ćete biti pitani." Kada spustiš se na tabut, nećeš ti odgovarati za drugu. Ni šta je on uradio, ni šta je rekao, nego za sebe. Odgovorit ćeš za život u što si ga potrošio. Odgovorit ćeš za mladost u što si pročio. Odgovorit ćeš za znanje, jesi li radio po njemu. I odgovorit ćeš za imetak, kako si ga stekao i u što si ga potrošio. Draga braćo, poštovane sestre, kaže jedan ali mislilac, filozof, mudrac: "Veliki ljudi
se idejama. Veliki mozgovi zauzeti su idejama. Srednji mozgovi bave se poslovima ljudi, a mali mozgovi bave se ljudima. Nemojte u životu biti mali mozgovi. Budite veliki mozgovi, bavite se idejama i ostvarenjem tih ideja. Da vas Allah poživi, da vam svako dobro i uspje u životu i radu vama i vašim. Assalamu alaikum.